2. Znači ona onda mora... Mora ništa. Ja ću reći bok ekipa danas snimamo, a ti kažeš Mr. Challenge. Može? Ajde. Bok ekipa danas snimamo. Whisper Challenge. Balon! Bravo! Čimpanza! Dlaka! To! Okej. Koliko sad sedi? Okej. 2. Novčanik! Dokumenti! Bravo! Eko! Super! Sad sam ja na redu. Nastavljamo. Okej. Kokuci. Kokos. Kolačić. Kokosi. Kokos. Okej. Yes. Dobro. Opet. Titosaur. Dinosaur. D. Či. Ti. Dinosaur. Dinosaur. Yes. To. Okej. Polukrug. Do. Okej. Pi. Šta? Poriluk. Šta? Prozor. Aha. Dalje. Pa kad ne znam, ne. Guma. Klupa. Lupa. Rupa. Čupa. Rupa. Pi. Kaj. Glupa. Skroz. Rupa. Kupa. R. Dalje. Orhideja. Dobro, okej. Pobjedila. Da te. Monitor, prozor, nije prozor. Rupa je. Ja ti pokazujem, rupu ti pokazujem. Makni tu padne ljudima. Okej, šta je ovo?